Mesne zajednice sa teritorije opštine Požega novac iz gradske kase dobijaju samo ukoliko konkurišu sa projektom kojim treba da reše konkretan problem. Ovaj model podržaće i zakon o budžetskom finansiranju, koji na snagu stupa naredne godine. Mesne zajednice su odabrale najprioritetnije probleme iz tih strateških planova i sa njim po određenim formularima konkurisali kod Skupštine opštine Požega, u kojoj je 2013. formirana komisija za dodelu projekata, odnosno sredstava mesnim zajednicama, i one su, komisija je birala projekte koje će podržati mesnim zajednicama. To je konkursno finansiranje, odnosno programsko finansiranje. U Nišu umesto mesnih zajednica građane predstavljaju savjeti. To međutim neće biti prepreka za primjenu požeškog modela projektnog finansiranja. Koliko prepoznamo u ovom modelu da ćemo time dobiti uštede, da ćemo dobiti kvalitet u tom domenu rada, da ćemo možda u jednom trenutku razmišljati i o prelasku na takav način. Sadašnji model u većini lokalnih samouprava podrazumeva linearno finansiranje iz budžetske kase. To znači da se tokom godine određena sredstva prebacuju na račune javnih preduzeća i drugih pravnih lica, a da oni potrošeni novac pravdaju naknadnim dostavljanjem plaćenih računa. Novi način obezbedit će jasni uvid na šta se novac troši, što će, kako je zaključeno, poboljšati kvalitet života građana.